U 60. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. O aktuelnostima u beogradskom TK Haron i o ponudi organizovanog odlaska dece na ITF i Tennis Europe turnire razgovarali smo sa trenerom i direktorom ovog kluba Ivanom Petkovićem. Pregled nedelje, domaći turniri. Zanimalo nas je u kom trenutku se roditelji najčešće prvi put obrate mentalnom treneru tenisera Ljubici Jovanović, kao i koji je njen savjet u kom uzrastu deteta ima najviše efekta da ono počne da radi sa mentalnim trenerom. Pregled nedelje, međunarodni turniri. Imamo ta dva terena otvoreno, u dvorištu je trenerskog fakulteta, kao što znate, koje smo već koristili i u januaru mesecu, nekih 7 dana u ovom delu februara. Planiramo skoro ceo mart da budemo na polju, da se pripremimo na turnire. Prvi u seriji su ITF turniri na Malti, koji se igraju na polju na otvorenom, od drugoj polovini marta, tako da nam ti tereni pružaju idealne uslove da se spremimo u malte neidentičnim uslovima za, da, ako nas vreme malo posluži. Oni planirate i zajedno da vodite decu i na Tennis Europe i ITF turnire i oni su pomenuli. Tako je, to ono što smo počeli prošle godine, ovo ćemo odrazimo i dalje. Pokušavat ćemo i preko vas da najavimo na koje turnire želimo da idemo, koji su u planu. Da, ja verujem da mnogi roditelji zanima da li je to otvoreno, da li je to samo za članove Harona ili je otvoreno i za još ponekog ko bi želeo da... Kao i put za Ameriku naš, otvoren je i za naše goste iz drugih država, drugih klubova. Sada deca, deca i znaju uglavnom već mnogi. Tako je, taj naš svet je veoma mali. S tim što deca koja su iz kluba, njima to ulazi u regularnu program, plan koji imaju za treniranje, a gosti sa strane to posebno plaćaju. Dobro, normalno, s tim što znam da i ovo, kad idete u Ameriku, da, znači, roditelji ne moraju da brinu ni o, ne znam, smeštaju, ni o ishrani, vi to sve imate iskustva da organizujete na dosta visokom nivou. Da, to je sve uhodano već godinama, tako da tu nema eksperimentisanja, nema... Da, i koji je ritam tamo, da, zagrevanja, istezanja, svačega, Kad su u grupi, sigurno da im je lakše. Ideja je da na ITF turnire Tennis Europe idemo u ekipi jedan trener, četiri igrača, što je idealan broj. Kako zbog automobila, kako zbog apartmana koji tamo uzimamo, kako zbog terena. I oni su pod nadzorom, znači, stalno. Naravno. Kao oni su pod nadzorom i kad su ovdje u Beogradu, kamo i kad smo negdje na putu, tako da... Aleksa Mirković i Luna Vujović su pobednici Kupa Srbije do 12 godina u TK Spartak u Subotici. Vanja Nikolić i Maša Janković su osvojili drugo mesto. Ivo Rafailović i Aleksandar Huđec su osvojili Open Beograda do 16 godina u TC Master. Anja Stanković je bila najbolja na Open Niša do 16 godina u TK Taš, druga je Milica Stošović. Igor Perić i Andreja Popović su pobednici Open Pančeva do 10 godina u TC Pop Court. Finalisti su Nikola Stefanović i Dragica Stevanović. Nikola Noković i Mina Bačanin su bili najbolji na OPB Beograda narandžastog nivoa u TK Haron. Vuk Rađenović i Dana Čarincevac su pobednici Kupa Srbije do 16 godina u TK Stari Grad u Šapcu. Zoran Ludoški i Maja Miščević su finalisti. Luna Vujović i Ognjen Jagrović su pobednici OPB Beograda druge kategorije do 14 godina u OTK Beograd. Hana Đedović i Viktor Stojević su finalisti. Andrej Marković i Teodora Vlajić su osvojili OPO Pančeva do 12 godina u TC Pop Court. Luka Ćeramilac i Emilija Miljković su drugoplasirani. Marko Labudović je pobedio na OPO Beograda do 8 godina u TK Topako. Nikolina Pešić je bila najbolja na OPO Zaječara do 8 godina u TK As Timok. Luka Todorović je osvojio OPO Beograda do 18 godina u TK Drill, finalista je Lazar Ignjović.
Ljubice, kako je vaše iskustvo? U kom trenutku se roditelji najčešće vama obrate za pomoć u vezi sa razvojem svog deteta? Pošto sad pričamo, tema su mali igrači, onda ćemo da obuhvatimo taj neki period do 16 godina. I uglavnom se javljaju između 11. i 14. godine. Što je okej, super je. Ja uvek preporučujem da to bude pre puberteta. Znači, ajmo bolje da zajedno uplovimo u te lude godine. Postoje neke idealne godine kad se vama, kad je najveći efekat rada sa decom. Pa najčešće mi se obrate kada nađu na probleme na takmičenjima. Znači, usled nekih nekontrolisanih emocija i ponašanja, onda se obrate. I to je okej, samo ne čekajte previše, znači ne čekajte da zaista to bude 16. 17. 18. godina, jer što se više čeka, mi imamo više nagomilanog sadržaja koje treba eliminisati i popraviti. Evo ovdje sad jedan prost primer, koraci, veštine, znači ajmo sad servis, na primjer, sastoji se iz niza tehničkih elemenata koji se usavršavaju i uče se od početka tako treniranja tenisa. Međutim, servis se sastoji osim tehničkih elemenata i osim od tehničkih elemenata sastoji se iz mentalnih veština, odnosno koraka mentalne pripreme pred servis, koje bi trebalo paralelno da se uči, da se primenjuju i na treninzima i na mečevima. Ali kada meni dođe igrač od 20 godina i onda da učimo korake mentalne pripreme, malo... Znači, mnogo treba nadoknađivati. Tako da, po mom nekom mišljenju, nekih 12 godina je zaista 11, 12, 13, sve to nije kasno, nego idealan moment da otpočnemo sa radnju. Hvala. Andreja Obradović je igrala u finalu ITF turnira 4. razreda Unika Open u Antaliji, Turska.